Drugu godinu za redom lokalna samouprava u Pirotu uključena je u projekat participativno budžetiranje, koji ima za cilj da u donošenje važnih odluka u budžetu uključi što veći broj građana. Interesovanje je bilo veliko. Stigao je veliki broj predloga. Oko 460 građana je učestvovalo u ovoj akciji prikupljanja predloga, s tim što je broj predloga znatno manji, tačnije 112, zbog toga što je veliki broj građana dalo isti predlog. Od svih pristiglih predloga, tim za participativno budžetiranje je odabrao 6 predloga koji se nalaze na anketnom listiću. 6 predloga koji su ušli u uži izbor su izgradnja spomenika srpsko-francuskog prijateljstva, mobilni planetarijum, izgradnja solarnih klupa koje bi služile za punjenje mobilnih uređaja i merenje čistoće vazduha, zatim uređenje puta oko Zavojskog jezera, uređenje autobuskih stajališta i asfaltiranje sokaka u ulici Vojvode Momčila. Službenici gradske uprave danas su animirali građane Pirota da glasaju. Oni su s druge strane oduševljeni ovom idejom. Pa znaš šta, ovo je trebalo i ranije da se upotrebi ta akcija i ja pozdravljam ovu akciju. Mnogo fino, baš sam se iznenadila i prijatno. Ako nije tajna, za šta ste vi glasali? Ja sam za autobusku stanicu uređenja. Ovo što je predviđeno u anketi je veoma korisno. E sad, da li će biti novca za sve to da bude i tako? Međutim, ja sam se opredelio za spomenik francusko-srpsko kako prijateljstvo, ali tako već? Mislim da je to veoma važno po meni. Lepo je to i do sad smo mi kreirali, jer niko nije prihvatao sve, nego se radio na nekim drugim stranama, a kod nas još nije urađeno, primjer, u novo naselje i bolnica, ulica četvrta i tu još neke koje su već godinama zahtjevi podnoseni, još nije rešeno. Naredni korak u realizaciji ovog projekta je formiranje lokalnog budžetskog foruma. Na toj javnoj raspravi bit će prezentovan nacrt budžeta za 2017. kao i rezultati ove ankete. I praktično svi zainteresovani građani mogu da uzmu učešće na tom lokalnom budžetskom forumu. To će biti organizovano neposredno pre usvajanja odluke o budžetu. Kada se usvoji odluka o budžetu, izradit će se građanski vodič kroz budžet, koji na najjednostavniji način objašnjava kako se to puni gradska kasa i na koji način se troši novac građana. Svi građani Pirota koji danas nisu popunili anketni listić mogu da glasuju preko interneta na zvaničnom sajtu grada Pirota ili da do kraja naredne nedelje glasaju u uslužnom centru svakog radnog dana od 7 do 15 sati.